Sinoć je u sali Centra za turizam, kulturu i sport održana tribina na temu agresivnost kod dece i omladine. O agresivnosti su govorili profesor dr. Aleksandra Kostić, socijalni psiholog, profesor dr. Danijela Gavrilović, sociolog religije i morala i Dejan Luka Jovanović, veroučitelj. O agresivnosti kao jednom izuzetno ozbiljnom problemu našeg društva na tribini se govorilo sa više aspekata psihološkog, sociološkog, religijskog, uz opšti zaključak da agresivnost predstavlja simptom u širem sistemu poremećenih odnosa funkcionisanja, kako porodičnih, tako i društvenih. Svi predavači složili su se da je agresivnost kod dece i mladih simptom na koji treba da se reaguje, i to tako što će se ovim grupama ponuditi adekvatni oblici ponašanja. Imajući u vidu značaj problema agresivnosti, ali i veliko interesovanje Svrljižana iz odbora Kola srpskih sestara Svrljig, najavljuju niz sličnih akcija i tematskih večeri sa sličnim sadržajem u predstojećem periodu. Inače, ova tribina je bila humanitarnog karaktera i sakupljeno je dosta namirnica za stanovnike iz poplavama ugroženih područja. Vrednost prikupljenih proizvoda je oko 10.000 dinara.